našeg današnjeg razgovora s povodom je štitna žlijezda. Šta je uopšte štitna žlijezda, gdje je smještena i čemu ona služi? Štitna žlijezda je endokrini organ koji se nalazi sa prednje strane vrata ispod grkljana u obliku leptira. Sastoji se iz dva režnja, lijevog i desnog režnja, koji su povezani jednim mostićem koji se naziva istmus. Štitna žlijezda ima veliki broj funkcija. Jedan od njenih funkcija je regulisanje rasta i razvoja, regulisanje menstrualnih ciklusa, rad srca, digestivnog sistema i utiče na metabolizam kostiju. Koji je značaj hormona štitne žlijezde? Hormoni štitne žlijezde, štitna žlijezda luči nekoliko hormona. Od tih hormona su triodtironin, tiroksin, kalcitonin. Njihovo lučenje funkcija je pod dejstvom drugog endokrinog organa, hipofiza, odnosno hormona koji luči hipofiza, zove se TSH, tirostimulirajući hormon. Negdje najčešće bolesti gdje su uopšte, za koje su građani čuli bolesti štitne žlijezde, su hipotireoza i hipertireoza. Hipotireoza je stanje smanjene funkcije štitaste žlijezde. Odnosi se znači na stanje hipometabolizma. Najčešći uzročnik hipotiroze je autoimuno oboljenje Hashimoto tiroiditis, koji se češće javlja kod osoba ženskog pola u odnosu 4:1. Uzrok nastanka autoimunih oboljenja se ne zna, međutim smatra se da može neka virusna infekcija, stres, ishrana da dovodi do razvoja tih autoimunih oboljenja. Simptomi hipotiroze koji se najčešće javljaju i na koji naši pacijenti obaziru se, znači dolazi u obzir dobijanje na tjelesnoj težini, naglo dobijanje i pored oslabljenog apetita. Pacijentkinje uglavnom se žali na suvoću kože, na opadanje kose, nokti mogu biti lomljivi, javlja se potpulost, slabost, malaksalost, javlja se anemija u sklopu hipotiroze, primećuju da je stolica tvrđe konzistencije, može se javljati simptomi nesanice, depresije, usporen stanje metabolizma. Mi je diagnostikujemo u vidu, tražimo hormoni TSH, FT4, FT3. TSH znači vrijednost koje su povišene. Mi se odlučujemo na liječenje kada je vrijednost TSH preko 10 ili ako su vrijednost TSH manje, ali pacijenti imaju simptome koje je karakteristični za hipotirozu. Liječenje hipotiroze uključujemo lijek koji se zove levotiroksin. Na našem tržištu imamo Letrox i Eutirox i krećemo postepeno sa terapijom kada uvodimo. Kontrole se vrše na 6-8 nedelja po uvođenju terapije. Nakon uvođenja u euteroidno stanje, znači u normalizacija vrijednost TSH, onda su kontrole na 6 mjeseci do godinu dana, zavisi i od simptoma pacijenata. Hipertiroza je suprotno stanje gdje dolazi do hipermetabolizma. Metabolizam je ubrzan, pacijent se žali na gubitka tjelesne težine i pored očuvanog apetita, žali se na nervozu, na nesanicu, na pojačano znojenje, slabo tolerišu toplotu, javlja se kod žena poremećaj menstrualnog ciklusa, stolice su ređe sa izmeđivanjem obstipacije i prolivastih stolica, žali se na tahikardiju, lupanje, preskakanja srca. Hipertiroza sama po sebi ređe se javlja u odnosu na hipotirozu. Uzroci hipertiroze najčešće isto autoimuno oboljenje koje se naziva Gravesova bolest, koji se u 90% slučajeva je uzrok. Drugi uzroci su čvorići na štitastoj žlijezdi koji su aktivni. Kada se negdje dovede u stanje, tako kažemo, ravnoteže, kako se uopšte održava tu? Da li lijekovima ili je moguće bez lijekova održavati? Za hipotirozu, odnosno za Hashimoto tiroiditis,
tu na osnovu antitijela, uglavnom su povišena antitijela i mi se odlučujemo kao prvu liniju terapije uvodimo preparat prirodni selen pod uslovom da je TSH u granicama normale. Ako je TSH preko neke granice, odnosno vrijednosti 10, onda se odlučujemo za levotiroksin, to je substitucijona terapija. Za hipertirozu imamo tri vida liječenja. Jedan je vid u vidu medikamentozne terapije, imamo dva lijeka na našem tržištu i liječenje traje od godinu do godinu i pol, nakon toga pravimo presjek stanja. Ako se normalizuju vrijednosti TSH, uvodi se ovo tiroidno stanje, ukida se terapija i kontrole. Ako ne možemo i pored lijekova, onda se odlučimo ili na radioaktivni jod ili na operativno liječenje, zavisi od uzroka, da li je uzrok Gravesova bolest, čvoričina štitnoj ili neki drugi uzrok. Koji je to moment kada ljekar preporučuje da se urade na analize hormone? Najbitnije je da pacijent osjeti promjene, znači u simptomima, što sam naveo malo prije, javlja se porodičnom i porodični onda traži TSH, FT4, FT3, to su hormoni koji se radi, antitijela svakako i ultrazvuk štitne žlijezde. Na osnovu tih nalaza usled poremećaja oni se upućuju na pregled endokrinologa, pa mi u dogovoru sa pacijentom odlučimo se na koji vid terapije da krenemo. Što se tiče samo planirane trudnoće i u slučaju da se desi trudnoća, predlaže se pacijentkinjama, pogotovo koje imaju u porodici neko da ima Hashimoto tiroiditis, da urade ta antitijela i da uradi TSH FT4. Jer su vrijednost za trudnice mnogo striktnije u odnosu na opštu populaciju. Za opštu populaciju predlaže se TSH da bude preko 10 da bi se uključila terapija, dok kod trudnica ili kod osobe koje planiraju trudnoću sa pozitivnim antitijelima predlaže se da vrijednost TSH bude ispod 2,5, odnosno ispod 3. Zbog mogućih komplikacija dalje u slučaju neliječenja vezano za pobačaje, razvoj centralnog nervnog sistema kod same te djece. Koliko je uopšte, ajde da kažem, rizična trudnoća, koliko to može uopšte da utiče na plod, na samu trudnoću? Pa neliječena hipotiroza, odnosno te vrijednosti koje su striktnije za trudnoću, sa obzirom da plod tek u 18. do 20. nedelji razvija se štitna žlijezda, odnosno razvijaju se njeni hormon. Onda je ono ovisno skoro do polovine trudnoće o hormonima majke. Ako nema dovoljno hormona, može biti uzrok oštećenja CNS-a i kasnije svi ti komplikacija vezano za razvoj onaj bebe. Ili može dovesti do prevremenog porođaja, do komplikacije, do pobačaja, što je povezano sa neregulisanom štitnom žlijezdom. Kod svakog doktora, kad postavimo pitanje, naravno, kaže da je na prvom mjestu prevencija. Kakva je prevencija kod štitne žlijezde? Pa prevencija kod štitne žlijezde, što se tiče hipotiroze, da se uzima redovna terapija koja se pije svako jutro na prazan stomak pola sata prije jela i ona je terapija doživotna. Kod hipertiroze također se uzima, ali uzima se na godinu, godinu i po, pa onda se pravi presjek stanja. Što se tiče neke ishrane, nema nešto što može da prevenira samo po sebi nastanka tih oboljenja. Da li imate možda za kraj neke statističke podatke što se tiče oboljenja hormona štitne žlijezde? Pa što se tiče Hashimoto tiroiditisa, kao najčešći uzročnik hipotiroze, smatra se da oko 50% stanovništva imaju autoimune oboljenje, odnosno hronično zapaljenje štitaste žlijezde, ali svega 5% možda tokom života da razviju simptome hipotiroze.